Na izbornom mjestu 33, Meljine 1, predsjednik Laban Miloš reći će nam koliko je upisanih u birački spisak i koliko je do sada građana izašlo na izbore. Na mjesto 33 izašlo je do sada 91 birač od ukupnog broja 466 i to je što se tiče glasanja, sve je u redovnom toku. Građani dolaze i nadamo se da će što više još dolaziti do kraja dana. Da li imate akreditovane posmatrače iz OEBS-a, CEMI-a? Iz CEMI-a trenutno je na biračkom mjestu jedan njihov predstavnik, a imali smo iz OEBS-a dva predstavnika, bili su iz Kanade i drugi je bio iz Holandije. A da li ste imali zahtjeve za glasanje putem pisama? Trenutno imamo 9 zahtjeva putem pisama.